متعثر بالرزق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga moja braćo i poštovane sestre u islamu, selamu alejkum rahmetullahi ve berekatuh. Kako ste? Šta ima? Jel se smirila ova situacija u Tuzli? Da nam Allah bude na pomoći. Čitam jutros tamo u nekoj zgradi, ono kad je gorilo, izgorio i Kur'an i ostala jedna stranca, i to jedna stranca sure Zumer. I onaj ko pročita tu stranicu, prijevod onaj, tu može da vidi Allahovo dželešanuhu davanje i može da razumije zašto se sve ovo dešava kroz tu jednu stranicu. Ono, razni filozofi, tumači, sociolozi, političari, svi nešto kažu, jeli? Ali srž svega toga, ko hoće da zna zašto je se to desilo i kako će se dalje odvijati situacija i kad će se promijeniti stanje, sve je na toj stranici. Nije to slučajno. To je to tako ostalo. Helem Neise, ja bi večerašnji ovaj svoj vaz započeo sa jednim hadisom koji bi vjernici trebali da znaju i da ga s vremena na vrijeme pročitaju, da ga ne izgube iz vida, da im bude kao neki orijentir na ovome prolaznom dunjaluku. Naime, prenosi Ebu Sejid el-Hudri da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Uzvišeni Allah će zovnuti stanovnike dženneta. O stanovnici dženneta, reći će: Odazivamo ti se i pokoravamo naš gospodar. Upitaće ih: Jeste li zadovoljni? Jeste li zadovoljni? Reći će: Kako ne bismo bili zadovoljni kad si nam dao ono što nisi dao ni jednom drugom stvorenju? Dženetlije će iskazati svoje zadovoljstvo, potpuno zadovoljstvo. Na ovome dunjaluku zadovoljstva su kratkotrajna, prolazna, kratkotrajna. Tek što doživiš neko zadovoljstvo, odjednom dođe neko iskušenje. Tako. Tako je vjernik na ovome svijetu. Ko ulazi u vjeru misleći da je tu sve potaman, odmah ćeš dobiti platu, odmah ćeš dobiti pare, račun će se otvoriti i samo će ti kapat na taj račun. Bićeš stalno zdrav, bićeš uvijek bogat, i sve će ti sada odjednom Allah dželešanu davati, ispunjava želje, taj je u dubokoj zabludi. Bili su tako pokušali u vrijeme Muhammed aleyhisselama neki mušrici iz interesa da uđu u vjeru. Mislili su da kada uđu u islam, gotovo, svi će njihovi problemi riješiti. Stoka će im odjednom, sve će se to bit će obilje svega toga bogatstva, međutim ne može. Nije to tako bilo. Pa su došli kuranski ajeti u suri Al-Bekare koji su ukazali na pogrešno razumijevanje vjeri. Pa je rekao jedan ashab, jeli, voli Allaha, pa mu je rekao poslanik alejhiselam: Pripremi se na iskušenja. Pa je rekao voli Allahovu poslanika, šta mu je rekao Allahov poslanik? Pripremi se na siromaštvo. Dakle, ovaj put kojim ja idem nije to put koji je lagan. Da će to biti sve po taman, nego bit će tu iskušenje. Ali evo, došli ti dženetlije u džennet, prošli sva ta iskušenja.
I gospodar ih pita, jeste li zadovoljni? I oni odgovaraju, kako ne bismo bili zadovoljni kad si nam dao ono što nisi dao ni jednom drugom stvorenju? A on će reći, daću vam i bolje od toga. A šta je to bolje od toga, upitaći. On će reći, podarit ću vam moju naklonost, to jest zadovoljstvo, i nikada se na vas neću rasrditi. I to je istinsko uživanje, to je istinska blagodat i to je cilj. To je cilj svakog od ovih prisutnih koji su večeras ovdje, nadam se. To je naš cilj. Hadis bilježi Tirmizi, ovo je njegova verzija, te Ahmed ibn Hanbel u Musnedu, Buharije, Muslimu, Sahihima. Dakle, ovaj hadis je vjerodostojan. Naveo sam ovaj hadis na početku. Ako je to cilj, onda do cilja se dolazi ibadetom i dolazi se također jednim velikim dijelom, ono što, o čemu ja večeras hoću da pričam. Do ovog rezultata se može doći isključivo ako se ova večerašnja tema savlada u islamu. Ne sumnjam ja da ste vi to i savladali i čuli prije. Jer o ovoj temi ja samo govorim djelić. To je neiscrpna tema kao i sve druge islamske teme. Ljubav u ime Allaha Dželešanu. Mnogi ljudi žive u islamu da ne znaju ovu, ne razumiju ovu temu. Nažalost, to se može desiti. Može se desiti da ljudi su u islamu, ali da rade neke stvari koje još uvijek, koje nisu spoznali da nisu od vjeri. Može se desiti da djevojka se pokrije, a nosi pantalone, one farmerce. Gore marama, dole farmerce utegnuta. Dakle, može se to desiti. To ne znači da ona je izišla iz islama. Ali možda još nije savladala temu hidžaba. Možda je još nije apsolvirala. Također može se desiti da čovjek klanja, ali taj njegov namaz nije kako treba. Da tog čovjeka bi Muhammed alejhiselam stalno vraćao da ponavlja namaze. Al tako? Što znači nije još apsolvirao do kraja temu namaza. Također se može desiti da ljudi žive u islamu, a da ne razumiju pravo značenje riječi ljubav u ime Allaha. Insan se rađa na ovome svijetu i srcem se veže za svijet koji ga okružuje. Srcem, dakle, emotivno je vezan za svijet koji ga okružuje. Na prvom mjestu, za koga se veže insan? Za roditelje, naravno. Tada još ne zna ništa o stvoritelju. I veže se za one koji mu najviše dobro čini. Zašto se cuko veže za onoga koga hrani? Zato što taj mu najviše dobra čini. I tako i životinje instinktivno su vezane za one koji su oko njih i pogotovo oni koji im čine dobro. A čovjek se stvara i rađa, dakle, i veže se za prvenstveno za roditelje. Zavoli ih i iskazuje im poštovanje. I to je, možemo reći, prirodna ljubav. Zatim zavoli braću, sestre, ako ima rođake, stiče prijatelje i zavoli ih. I možemo reći da je sve to prirodno i da je to prirodna jedna vrsta ljubavi. Ali takva ljubav može da ne bude u ime Allaha Dželešanu. Dakle, može se desiti da taj sin od tih roditelja voli svoje roditelje, ali ih ne voli u ime Allaha. Nego voli ih prirodnom ljubavlju koja je urođena, i taj odnos između djece i roditelja. Voli na takav način. Dakle, tu se radi o djeci koja nisu u islamu. Koja nisu podučena islamu i ne može biti ljubav u ime Allaha dok se ne spozna vjera. Također dva prijatelja mogu da se vole, ali ako nisu spoznali Allaha, ako nisu u vjeri i ako nisu naučili ovu temu i razumjeli je, nisu pokorni Allahu, onda ta ljubav njihova nije u ime Allaha.
Možemo reći da svaka ljubav srca koje ne poznaje Allaha Đelešanhu, koje nije ispunjeno imanom, nije ljubav u ime Allaha. Ali nećemo reći da tu nema ljubavi i da takva srca ne znaju da voli. Srca su stvorena da u njima stanuje ljubav i srca su stvorena da voli. To je Allah odredio, stvorio to stvorenje koje se zove srce, učinio da ono bude jedno i da u njemu bude ljubav i da u njemu osim ljubavi stanuje iman. To je posuda za iman. I tek kada se ta posuda oplemeni imanom, ona može dati plod koji se zove ljubav u ime Allaha. Sada ćemo postaviti jedno pitanje. Može li u srcima vjernika biti ljubav koja nije u ime Allaha? Može li vjernik voljeti nešto ili nekoga, a da ta ljubav ne bude u ime Allaha? Može. Dakle, nije nužno ljubav u ime Allaha Đelešanuhu u srcima vjernika. Nije nužno. Zato što sam ono malo prije rekao, jer mnogi vjernici ovo nisu razumjeli i nisu sačuvali svoja srca, jer srca bivaju napadnuta i izložena svakodnevno raznim utjecajima. Jer je ljubav u ime Allaha oslobođena od sitnih ovosvjetskih interesa, a mi nalazimo danas da ima puno vjernika koji budu okupirani tim dunjaličkim interesima. Zato na tom putu da se to srce očisti, da se dođe do ove blagodati, a vidjet ćemo vam u hadisima zašto je ovo bitno, vidjet ćemo da je ovo kao grana jedna iz dženeta koja je spuštena, kad se uhvatiš za nju ode, da je ta ljubav u ime Allaha nešto neprocjenjivo. Pa kud ćemo dalje kad je Muhammed a.s. rekao da će vjerovjesnici šehidi zavidjeti nekim ljudima na sudnjem danu zbog te ljubavi. Kad vide, u kom smislu ta zavist, imat će i poslanici šehidi te nagrade, ali ova ljubav u ime Allaha, znači nešto veliko. To treba doživjeti. To ne može pokvareno srce doživjeti. To ne može lijen čovjek doživjeti. Zašto? Jer lijen čovjek neće ni naučiti vjeru. Lijeni ljudi neće ni da čitaju vjeru. I da je spoznaju, da razumiju. Mnogi večeras su čuli za predavanje, ali nisu došli. Neki je savladala lijenost, neki drugi manje bitne stvari u životu i tako dalje i tako dalje. Jer znači ovo, za ovo se treba izboriti. Na putu do toga, do te borbe, prvo jeste spoznaja gospodara. Spoznaja gospodara, učenje. Drugo jeste ljubav prema njemu. Jer kad čovjek zavoli Allaha Đelešanhu, to je početak svakog uspjeha. To je početak svakog dobra. A koliko mora ići ta ljubav daleko? Da se Allah voli više od bilo čega drugog. Jel' tako? Kao što je došlo u suri Al-Bekare. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ min dunillahi endaden yuhibbunahum kehubbillah. Ima ljudi koji su kumire uzeli za božanstva mimo Allaha, vole ih kao što se Allah voli. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ali oni koji vjeruju više vole Allah. Više vole Allah. Najviše vole Allah. Postavlja se sad jedno konkretno pitanje: da li ja najviše volim Allaha na ovome svijetu? Došli smo do toga da moramo postaviti to pitanje, jel tako? Jer ovo je konkretna tema, ova tema nije filozofija. Ovo nije došao Platon da priča o filozofiji, ni Aristotel, nego došli smo da pričamo konkretne stvari. Ako kažem da najviše volim Allaha, onda će mi se nametnuti drugo pitanje, a to je: djela svjedoče da li je to istina. Tako, djela svjedoče da li je to istina.
Pa onda, kako ćemo ispitati djela? Moramo uzeti vagu pravednu. A to je Kur'an i sunnet, jel tako? Na osnovu toga ćemo vidjeti kakva su nam djela. Kroz Kur'an, kroz naredbe, zabrane, koliko izvršavamo naredbe, klonimo se zabrana, koliko slijedimo sunnet Muhammeda alejhiselama, toliko možemo reći i garantovati po našim djelima, jeli, da mi zaista stojimo iza te tvrdnje kad kažemo da Allaha dželešanu najviše volimo. Ali čovjek kaže volim Allaha najviše na svijetu. Mi ga pitamo jesi pročitao Kur'an? Kaže nisam. Ja imam vrlo jednostavan dokaz da mogu oboriti tvoju tvrdnju. Kako možeš reći da voliš svoju djevojku, nisi ni jedno njeno pismo pročitao? Dolaze od nje pisma, poruke, ti ništa ignorišeš, nisi ni jedno pismo pročitao, da? Voliš djevojku? Ne voliš, ti lažiš. Voliš Allaha, nisi Kur'an pročitao, nisi njegovo pismo, njegovu poruku, njegovu knjigu pročitao. Ja imam jasan dokaz da s tom tvojom tvrdnjom nešto nije u redu. Da li moliš Allaha? Koliko provodiš vrijeme u namazu? Da li izvršavaš namaze? Da li klanjaš? Da li se klanjaš onome koga najviše voliš na svijetu? Da li spominješ njegovo ime? Ili spominješ više pojmove neke druge? Pa imate ljudi koji u džamiju dođu, kad trebaju da spominju Allaha, oni spominju nešto drugo. A kažu i ti da vole najviše Allaha. A nije to. To nije u redu. Dakle, ova velika tvrdnja mora biti argumentovana. Zato je ova vjera život. Jedino kada se živi, kada srce učestvuje i djela, onda možemo reći da živimo Islam, da volimo Islam. Ali ako su to samo riječi, kao što su nažalost u većini Bošnjaka danas, pripadnost islamu, po imenu musliman ili riječima tvrdnje, međutim djela vidimo da tu nešto ima. Dakle, prvo spoznaja Allaha dželešanu. Kada se desi spoznaja, kada se desi nauka, kada iščitavaš literaturu, čitaš knjige o islamu, voliš te knjige, zavoliš i čitaš i, onda se desi ljubav prema Allahu. Ko je od vas imao, ovo su primjeri koji nisu, što kaže naša ulema, Allahu pripada uzvišeni primjer, najuzvišeniji primjer, ne možete ništa poreći sa Allahom. Ali primjeri čisto za pouku. Kad neko voli svoju majku, ima kontakt sa njom, je li tako? Ima kontakt, ima komunikaciju. Sve na vrijeme, ako je blizu, on je posjećuje, on komunicira sa njom. On to pokazuje. Ako čovjek zavoli Allaha, on ima komunikaciju. On ima kontakt sa Allahom dželešanu. Kroz namaze. Kroz dove. I najbolje ćete znati kada da je se desio taj moment da ste zavoljeli Allaha. Kada će se desiti? Kad budete sami. Pa osamite se i razmišljate o Allahu. Pa analizirate sve šta je za vas Allah učinio i šta, gdje vas je sve sačuvao, koliko vam je blagodat dao, pa vam ono suza poteče niz obraze. A samo razmišljate o Allahu. Isključen ovaj dunjaluk, totalno, ne razmišljate o prolaznim stvorenjima. Tada možete reći da u vašem srcu je ta iskra ljubavi prema Allahu zasjala. To je najljepši događaj koji čovjek može doživjeti na ovom svijetu. Jerhamkel. Vjerujem da se slažete sa mnom. Da nema ljepšeg događaja, nema ljepše sekunde od one sekunde kada ste osjetili da volite Allaha. Ako ima ljepši događaj, onda mi ne volimo Allaha najviše. A ja se Allahu utičem od toga. Jer teško onome ko voli nešto više od Allaha dželešanu. Dalje, kad se dešava to, kad se desi ljubav prema Allahu, odmah se dešava sljedeća reakcija, a to je ljubav prema njegovom govoru, prema svemu što je njegovo. A prvo je to njegov Kur'an, jel tako? Pa ne može čovjek reći da voli Allaha i zasjala ta ljubav, a da ignoriše Kur'an. To nije u redu.
Vidjeli ste, jeste li čuli nekad za nekog muzičara? Ja sam gledao negdje na televiziji davno, neki muzičar svaki dan vježba sviranje 7 sati. Svaki dan 7 sati svira. I uopće njemu to nije dosad. I mrsko. On uživa u tome. On voli to. I nemojte reći da on ne voli to. Ne, on to voli 100%. Jer to samo iz ljubavi toliko može raditi. A jeste li vidjeli mumina da čita na dan 7 sati Kur'an? Malo ćemo naći takvih mumina. Malo. Mi ćemo možda i kritikovati takve vjernike. Ali zašto ulaziš u njegovo srce? Možda čovjek toliko voli Allah. Ti ako ga ne voliš toliko, obolano kani se, okreni se samom sebi. Ali samo pravim paralelu, primjere o ljubavi. Ko zavoli Allaha, zavoli Kur'an. Dalje, zavoli njegovu vjeru, njegov zakon. Sve što je Allahov, njegov zakon. Zavoli, naravno, nakon svega toga, zavoli njegove robove. Koje god njemu pokoran, zavoliš ga. Osjetiš simpatije, osjetiš zadovoljstvo, sreću, zahvalnost, hvala Allah što se postao njegov rob, što se počeo njemu pokoravati. Zavoli njegovu nagradu i na kraju zavoli susret s njim. Znate li da je bilo takvih vjernika koji su voljeli smrt? Samo iz jednog razloga, da se susretnu sa Allahom, jer je to onaj koga oni najviše vole. A to je vrhunski stepen, takav je bio Ebu Zer, ashab i drugi. Otuda vidimo da će dvojica koji su se voljeli u ime Allaha Đelešanu i uspješno prešli ovu dionicu, ovo o čemu smo pričali, na kraju, na sudnjem danu, kada bude se sunce spustilo iznad glava, kada se ljudi budu kupali u znoju od svojih grijeha, dvojicu će Allah Đelešanu u svoj hlad skloniti kada ne bude drugog hlada. A ko su ti koji su uspješno prošli ovu dionicu, voljeli se u ime Allah Đelešanu? Ovo nije jednostavno. Ovo nije nimalo jednostavno. Zašto? Ko zavoli Allaha, dakle, zavoli sljedeće stvari. Sada ćemo napraviti analizu sami sebe, jel? Zavoli zikr, spominjanje Allaha. Zavoli namaz. To se kad staneš na namaz, odmah pravi analizu svog srca. Jel ti drago, jel uživaš, jel ti dobro? Kako se osjećaš? Jesu li prsa široka, jel ti srce puno, jel ti srce veliko? Ali ako ti je mrsko, ako ti je teško, ako jedva čekaš da to prođi, ako ti ne iščekuješ taj namaz, nego, mada ga nema više, ne uzubila, onda nema tu ljubavi. Nema tu ljubavi. Jer ko zavoli Allaha Đelešanu, Allah ga počasti da voli sve ono što je, što Allah Đelešanu naređuje i što Allah voli. Zavoli post, zavoli zekjat. Jedan primjer, primjer ljudi koji daju i koji ne daju zekjat. Oni koji vole Allaha i koji ne vole. Koji vole Allaha više nego imetak, jel tako? Onaj koji ima imetak, a neće da ga da kao zekat, šta to znači? On voli više tu paru nego Allah. On voli više ovce nego Allah. Jer da voli više Allaha, on bi dao onoliko ovaca. Lako bi mu bilo da ih se odrekne. Jel tako? Ko ima pare da da zekat, on se lako odriče tih para kad treba da da zekat. Zašto? Zato što voli Allaha više od tog novca. Ako više veže svoje srce zato ko to više voli, njemu je teško. On onda može samo da priča šuplje, priče o ljubavi prema Allahu, koje nemaju rezultati. Dalje, zavoli abdest. Pa kada se abdesti, osjeti ljubav prema abdestu. Zavoli gusul. Da, kad obavlja gusul, kada se kupa, po sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, dok one kapi vode padaju, zna da se sunneti, da se gasuli kako se gasulio najbolji Allahov rob, poslanik alejhi selam, zna da to radi na način kako to Allah voli,
zna da je počašen od Allaha što to radi. Jer ima ljudi koji hodaju prljavi danima i danima, koji ne znaju za tu vjeru i nisu to spoznali. I on dok to izvršava tu obavezu, on osjeća ljubav prema toj obavezi. I ne može mu biti to teško. Zavoli knjige o islamu i koje pišu o islamu. Zavoli i znanje, zavoli i čistoću, zavoli i džamije. Dakle, sve ono što je, što vodi ka Allahu Đelešanu. Zavoli i brak. Zavoli i brak. I ja ne mogu razumjeti da vjernici bježe od braka ako vole Allah. Jer se Allahova ljubav ne traži nemoralom. Allahova ljubav se ne traži grijesima, nego se ona traži brakom. Zavoli selam, zavoli sjela sa svojom braćom, zavoli odjeću islama, zavoli mirise, a zamrzi sve ono što mrzi Allah Đelešanu, prljavštinu, laž, alkohol, kocku, kamatu, nemoral, rasipništvo, grijehe, širk, prevaru, zavist, srđbu, vraćanje, grubost, svađu, mito, krađu, lijenost. Mrzi mjesta koja mrzi Allah Đelešanu. Mjesta, diskoteke, kafiće gdje se grijesi čini i tako dalje. Kada zavoli Allaha, dakle, desi se sva ova reakcija. Zato kaže hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najbolji posao poslije vjerovanja u Allaha jeste lijepim postupkom doprinijeti da nas ljudi zavoli. Lijepim postupkom doprinijeti da nas ljudi zavoli. A zašto je cilj da nas ljudi zavoli? Da bi preko nas, ne da nas zavoli, da mi budemo idoli. Nego, ako zavole nas, oni će nas zavoljeti samo zbog onog islama kojeg imamo kod sebe. A ako te zavoli zbog onog islama kojeg imaš kod sebe, ti si na dobitku. On će zavoljeti islam, a time će zavoljeti Allaha. I zato je to najbolji posao poslije imana. Hadis također kaže, čovjek će biti sa onim koga voli. Pa ako vjernik zavoli vjernike, Allah će dati da i na onome svijetu bude sa vjernicima. Ko zavoli jedan narod, Allah će ga na onom svijetu proživjeti među njima, kaže hadis Muhammed Alisala. Kada govorimo o ljubavi, mogu se voljeti razne stvari. I nije sporno voljeti lijepu odjeću, voljeti bogatstvo, voljeti imetak, to nije sporno. I to je neka prirodna ljubav prema onome što ti olakšava život. Pa Allah kaže u suri Al-Adijat u 8. ajetu, i on je čovjek zato što voli bogatstvo radiša. Čovjek radi da ima, jel tako? Ali je problem kada ta ljubav prelazi granice. I kada zbog nje dođe u pitanje ljubav prema Allahu, prema vjernicima i tako dalje. Muhammed, u stvari Allah Đelešanu kaže u suri Ali Imran u 92. ajetu, jedan veliki ajet koji je ispit, iskušenje. Nećete zaslužiti nagradu sve dok ne budete udjelili od onoga što vam je najdraži. Najdraže, i ovdje se spominje ta riječ, ono što najviše volite od tih stvari. Naravno, ne voli to vjernik više ni od poslanika, ni od Allaha, ni od Kur'ana. Ali od tih materijalnih stvari, ono što vam je najdraže. Najdraži ti taj sako, najdraže ti te cipele, ne znam ni ja. Dakle, od nekih materijalnih stvari. Allah nas stavlja na ispit sa ovim ajetom. Nije on slučajno ovdje došao. Nećete zaslužiti nagradu, postići stepen, dok se ne ispita kolika vam je ljubav prema Allahu. Kolika vam je ljubav prema bratu ime Allaha. Da li je veća ljubav prema tim cipelama od vjernika. Odnosno vjernici. Da li više voliš to nešto prolazno, materijalno, nešto bezvrijedno u odnosu na jednog vjernika ili vjernicu. To je taj ispit. Kad čitamo Kur'an. A B
bilo što vi udjelili, Allah će sigurno za to znati. Zato Allah Dželešanu, kada govori o ashabima, ističe da su oni došli na taj najveći stepen i da su savladali tu prepreku, da su postigli vrhunac u tome. Pa kaže, oni koji su se Allahu i poslaniku i nakon zadobijenih rana odazvali. Dakle, nakon što su najveće kušnje proživjeli na ovome svijetu, ranjavani na Allahovom putu, opet kada je trebalo da izvrši Allahovu naredbu i poslanikovu, to nije bio razlog da je ne izvrši. Ranjeni, krvavi, slomljeni na ovome svijetu, ali srca nisu slomljena. Srca vole najviše Allaha, pa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ono danas mrsko ljudima klanjat, toplo im, fino im, sve imaju, i hranu, i piće, i sve, pa mrsko. Ashabi izranjavani u bitkama, ali opet, znači, nakon toga odazivaju se Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U svojoj komociji ovoj današnjoj, ovog dunjaluka, kakav jest on danas, ljudima je teško da se pridržavaju vjerskih propisa. Nažalost, jel? I još jedan zanimljiv ajet. I onima koji su Medinu za življenje izabrali i domom prave vjere još prije njih je učinili, i oni vole one koji im se doseljavaju. Opet priča o ashabima, jel tako? Vole muhađire koji im se doseljavaju. Dolaze ljudi, muhađiri, evo, prošao je rat. Nažalost, ova djeca danas koja se rađaju, Allah zna hoće li znati da li je rat bio i kakav je bio. Ali mi, zadatak nas vjernika jeste da budemo svjesni, odgovorni, obrazovani, pametni, ali Boga mi i da učimo historiju i vjeru. Pouke su u tim ratovima, iskušenja su u tim ratovima. Pa Allah iskušava ljude preko tih situacija. Ovaj ima, ovaj nema. Ovaj izgubio, ovaj dobio. E sad, kako će onaj što je dobio reagovati na onoga koji je izgubio? Pa dolaze muhađiri, čine hijđru, dolaze kod onih u Medini, ensarija, ovi imaju, a ovi nemaju ništa, zavežljaju ruci. E da vidimo kakva su srca. Ima li te ljubavi u ime Allah? Pa Allah svjedoči, gospoda svih svjetova, da su to bili pravi vjernici. Pa kaže, vole one koji im se doseljavaju. Prvo, pod broj 1, položili su ispit ljubavi. 100% vole Allaha, vole poslanika, vole Kur'an, vole vjernike. Nisu zatvorili svoja vrata. Bilo je slučajeva u prošlom ratu koji je bio svjedok, bilo je svakakvih slučajeva. Da ljudi koji imaju zatvaraju vrata pred muslimanskim izbjeglicama. Bilo je toga, braću. Čitajmo knjige historije pa da vidimo. Čitajmo i ovdje šta je se sve dešavalo po ovoj našoj državi. Imamo svakakvih primjera. Je li to ispit imana? Je li to položen ispit? Nije. Znači, nešto ovdje problem. Misli o siromašću ako da onome muhađiru komad hljeba, ako ga nahrani. A neće, tako mi Allaha, već će obogatiti. Obogatit će. Ja znam ljude koji su u ratu pomagali muhađire, koje Allah Dželešanu nikad više nije osiromašio. Koji su po 50 kila brašna davali muhađirima, bili su to domicilno stanovništvo. Ja sjećam jednog čovjeka koji je nama pomogao u mojoj porodici, i mi smo bili muhađiri, naša kuća izgorila. I sjećam se čovjeka koji nam je poklonio u ratu 25 kila brašna. Do smrti, i sve generacije poslije treba podučiti da poštuje onoga ko ti je dobro učinio i ko ti je pomogao u tim teškim situacijama. To se ne zaboravlja. E, to su pravi ensarije. To su pravi ljudi. To su vjernici. Vjernik koji se pusa upsa da je vjernik, zatvara vrata pred licem svoga brata vjernika, to je glumac. To je glumac, volan. Tu nema vjernika. Možda će ga biti, ali ga sad nema. To je škrtac. A vjernik ne može biti škrt. Vjernik ne može biti škrt.
To je neko ko voli više taj imetak nego Allaha Đelešanu. Jer on bi tim imetkom kupovao Allahovu milost, Allahovo zadovoljstvo. Zavolio bi i tog brata u ime Allaha Đelešanu, tog muhađira. To su dunjalučari. Nažalost, mi se svakodnevno moramo preispitivati koliko je taj dunjaluk ovladao našim srcima. Koliko smo usmjereni onome svijetu. Dakle, prvi ispit položen. Vole one kojim se doseljavaju. Drugo, i u grudima svojim nikakvu tegobu zato što im se daje ne osjećaju. Može čovjek da daje, ali da mu je žao što je dao. Ne, kod ashaba oni su davali i osjećali su u tome sla zadovoljstvo. I treće, to je vrhunac, više vole njima nego sebi. Mada je i samima njima potrebno. Sura Hašr 9. ajet. To je veliki primjer ljubavi u ime Allaha Đelešanu. Ali zato ashabi, to su dženetlije, to je odabrana generacija. Allah je iskazao svoje zadovoljstvo sa njima. Ali i mi imamo šansu. Kada sam naslovio ovu temu, rekao sam i savremeni primjer. Pa ima primjera i ovome vremenu. I mi trebamo govoriti o tim pozitivnim primjerima. U ovom sivilu svakodnevnice treba govoriti lijepe stvari. Treba navesti primjer i treba zaista reći ljudima da postoje pravi vjernici. Jer ljudi su izgubili povjerenje u vjernike. Zato što onaj vjernik slagu, onaj prevario, onaj nemoralan, onaj možda i ukru. Vamo se deklarisao kao vjernik, ušao u ovu ekipu, ali tamo negdje otišao nešto ukru. I sad ljudi misle, to je takva ekipa. Toga ima. To je tako. I često se ljudi razočaraju vjernike. Treba ljudima reći da ne trebaju se razočarati u vjernike, nego trebaju gledati vjeru. A vjernici mogu biti jačeg imana, slabijeg imana. Oni koji su bolje razumjeli vjeru, oni koji su slabije razumjeli vjeru. Koji su spoznali, koji nisu spoznali. I tako dalje, i tako dalje. Ali ima i predivnih primjera. Jedan od tih primjera jeste ovaj koji je iz svakodnevnice. Naime, jedan čovjek koji kupa umrle, ispričao je jednu priču. Istinita priča. Dovezen je u Gasulhanu jedan mejt i pripremao sam se da ga okupam. Ušao je jedan čovjek i htio je da mi pomogne. Započeo sam i rekao sam, treba mi još ljudi. A on reče, ja ću ti pomoći. Udaljio je i oca i brata, kao tog mejta, i sve druge, i insistirao je da sam pomaže. U toku kupanja jako je plakao, toliko da sam ga u jednom momentu zamolio da izađe. Odbio je. Htio sam saznati zašto ovoliko plaće nad ovim mejtom i kakav je bio njihov međusobni odnos. On mi je, kaže, i otac i majka, i brat i sve. Začudio sam se kad sam saznao da nisu ni u kakvoj rodbinskoj vezi, a on se tako o njemu izrazio. I ja sam za njega isto tako, on reče. I onda mi reče o čemu se radi. Kaže, jesi li ikada vidio dvojicu ljudi poput nas? Kako misliš? Išli smo zajedno u osnovnu školu. Išli smo zajedno i u srednju školu. Išli smo zajedno i na fakultet. Zajedno smo i diplomirali na fakultetu. I zajedno smo se i zaposlili. I oženili smo dvije sestre. I Allah nam je obojici dao po sina i kćerku. I živjeli smo u istoj zgradi, jedan uz drugog. I išli smo u džamiju zajedno. Sve ovo što je bilo prije, da nije bilo ove veze imanske, ne bi se uklapalo u ovu našu večerašnju temu. Jeste razumjeli? Ljubav u ime Allaha Đelešanu. Išli smo zajedno u džamiju, pa i doručkovali zajedno, išli na posao zajedno, sve do sad.
ukopan je u kabur broj 7. Dakle, gorko je čovjek žalio i plakao za svojim prijateljem koga je volio u ime Allaha Đelešanu. Allah je odredio jeli da se rastanu, da dođe vrijeme da jedan od njih ide na onaj svijet. Ukopan je iza podne namaza. Dan nakon toga došao sam u ured, ovaj čovjek što kupa mrtve, kaže, čekali su neki ljudi i rečeno je da ima i danas jedna dženaza. Ušao sam da kupam mrtvaca, a ušli su i otac i brat umrlog. Kada sam otkrio lice mejta, rekao sam ocu, ovo lice mi je poznato. Otac se rasplakao. Ovo je onaj koji ti je jučer pomagao da okupa svoga prijatelja. Ukopan je u kabur, odma do kabura svoga prijatelja. Jeste li sad razumjeli ovu temu? Ljubav u ime Allaha Đelešanu. To je najbolji primjer i svakodnevnici. Toliko su se voljeli. Toliko se voljeli u ime Allaha Đelešanu da je Allah dao da budu čitavo vrijeme na ovome svijetu skupa u svim svojim i radostima i žalostima, da na kraju budu ukopani jedan do drugog. Inšallah da budu na onome svijetu skupa. I da oni budu oni koji su spomenuti u hadisu. Dakle, i to je primjer iz svakodnevnice. Kad mi pričamo i o ashabima, jel tako? Pričamo o selefu, o prijašnjim generacijama. Ali pogledajte ovaj primjer. Pa to ne možeš naći ni kod selefa ovakav primjer. Zato što? Pa i mi smo vjernici. I danas Allah će dati primjere. Nećemo reći da smo bolji od tih, ali i danas postoje pozitivni primjeri. Ja svjedočim da u vašem gradu ima takvi ljudi. Ja ovdje imam ljude koje volim u ime Allaha Đelešanu. I oni mene vole u ime Allaha Đelešanu. I vjerujem da vi imate takve prijatelje. I slobodno recite koliko je uživanje u islamu. Kako je lijepo u islamu. Neka to ljudi vide. Ljudi imaju veze, imaju razna prijateljstva. Ali nema ništa ljepše od ove ljubavi u ime Allaha Đelešanu. To je ljubav koja nema granica. Dakle, ona smrt je ne prekida. Ona se smrću samo nastavlja na jedan drugi način, inšallah. I mnogo je takvih primjera. Jeste li čuli za primjer u Uvejs el-Karenija, koji je, koliko je on volio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Jeste gledali film o njemu? Ima na internet, potražite film snimljen po tom njegovom slučaju. Dakle, čovjek koji je bio jedan obični čobanin, jedan pastir koji je čuvao ovce i tako zarađivao, imao je slijepu majku koju se brinuo. I kada je čuo da za Muhammed a.s., kada je povjerovao u njega, imao je toliku želju da ode, ali koliko je volio majku, koliko je bio karakteran čovjek, nije mogao da ostavi svoju slijepu majku i to ga je sprečavalo da, ali je izgarao od ljubavi prema poslaniku a.s. Kao što danas ljudi izgaraju. Dakle, i danas postoje ljudi koji vole poslanika alejhi selam, koji vole njegov govor, koji vole njegovu riječ. Ja ne mogu razumjeti da vjernik može mahnuti rukom i okrenuti glavu i pojačati televizor, tamo odvrnuti da nešto drugo, kad se govori šta je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad se njegov hadis citira, kad se čita. To treba da sve umukne. Sve da ušuti, tišina. Kao da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ulazi na vrata. Pa bili ti galamio, bili se derao, bili upalio televizor, bili skako, šta bi radio? Svu svoju koncentraciju bi usmjerio u tom pravcu. Jel tako? Zašto? Jer ga voliš. I ne mogu razumjeti danas da ljudi pretpostave nečiji govor, govoru Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. E to je bila ljubav. A i Muhammed a.s. je volio. Nada sve je volio. Pa imamo primjer, jeli, kada je došao Muazu ibn Džebelu, svome ashabu, i uzeo ga za ruku. I kaže, o Muaze, ja te volim u ime Allah. Zamislite te počasti, braću. Zamislite te počasti, da
najbolji čovjek historije da ti kaže da te voli u ime Allaha Đelešanu? Koji je to događaj? Volim te u ime Allaha Đelešanu. Pa kaže, nemoj zaboraviti za svakog namaza da kažeš Allahume eini ala zikrike ve šukrike ve husni ibadetike. Ali ako te volim, onda ti upućujem savjet, zovem te u džennet, a odvraćam te od onoga što te vodi u vatri. Jel tako? Ako se volimo, braću, da se savjetujemo na jedan lijep način, međusobno, evo ovdje imate udruženje, imate džemat, imate svoje prijatelje, imate poznanike. Dakle, ako se volimo, onda mora postojati ta ljubav, mora se vidjeti, mora postojati to iskreno savjetovanje. A ne, volim te, odo čitavoj mahali reći i loše pričati o tebi, a kad budem pred tobom, onda ću se smijati s tobom i šaliti i sve će biti u redu. To je žalosno. To je žalosno. E takvi danas ima ljubavi pod navodnicima. A ne. Ako se volimo, onda ćemo sjediti međusobno, razgovarati i trudit ćemo se da jedni druge posjećemo na hajru. Dakle, ima danas još pozitivnih primjera, a i vi budite ti primjeri, braćo, pozivam i sebe i vas da budemo takvi primjeri, jer smrt iznenada dolazi. Ovo nama treba, jednostavno ovo nama dođe kao jedna viza za uspjeh. Ovo nama treba zato što niko ne zna dokad će živjeti, jel tako? Niko ne zna. Večera se ovako gledamo, ne zna se ko će sutra klanjati sabah. Ne zna se. Nema niko od nas garanciju da će ujutru klanjati sabah. I svi se gledamo lijepo. Koliko primjera je takvi bilo? Ljudi sjede, sutra se, više se nikad ne vidi. Kraj. Ovo je poziv za aktivnost. Da se čita, da se uči, braćo, da se volimo. Nema tu alternativi. Nama mržnja je zabranjena. Moramo se voljeti, poštovati, sklapat prijateljstva. Allah dao sad i ovaj internet i ovo sve ostalo, olakšao vjernicima da se sprijatelji, da se upoznaju, da se zavoli, da dođu jedni drugima, da se pomažu, da zarađuju dženne, da zarađuju nagrade. A ono kad vidiš šta se sve dešava, pa pitaš se šta je ovo s nama, jesmo normalni. Kao da ne znamo to iskoristiti. Te blagodati. Telefon, Allah nam olakšao da možemo komunicirati. Internet, da jeftino možemo komunicirati. Toliko vremena, toliko možemo vremena zajedno da pričamo, da na kraju dadneš 20 maraka što si pričao sa 200-300 ljudi cijeli mjesec. Pa zamislite koja je to blagodat od Allaha. Ali mislite li da nećemo biti pitani za tu blagodat? Pa Muhammed a.s. se najeo jednom sa svojim ashabima, pa im na kraju kaže, bit ćete pitani za ovu blagodat. Jedna sofra obična, blagodat interneta, blagodat telefona, blagodat auta, blagodat komunikacije, i mi u sve to ne volimo se, ne posjećujemo se, nema ljubavi, onda teško nam. Teško nama, jer sve to je Allah dao samo iz jednog razloga, da budemo bolji, da se više volimo, da budemo pokorniji Allahu Đelešanu, da više služimo Islamu. I treba svako od nas da se preispita kako u tome svemu učestvuje, na koji način. Lijepo, jel da? Lijepo nas je ovako vidjeti. Drago nam. Osjetimo to zadovoljstvo. Ali garantujem da se svi slažete sa mnom, da svi možemo bolje. Svi možemo bolje. Svi možemo srčanije tu da učestvujemo. Danas mi nekako, toliko se u srce uselilo nešto, neka sumnja među vjernicima. Neka sumnja. Gledaš vjernika kao da gledaš nekog stranca, nekog. Kao da nemate ništa zajedničko. To nije normalno. To nije u redu. To treba čovjek da razbije u svome srcu. I da tog vjernika gleda kao šansu za sevap, za nagradu. Dakle, svaki pogled u njega je nagrada, svaki selam sa njim je nagrada, svako minuta kad se drže za ruku vjernice, Allah im oprašta grije. A da ne govorimo zijaret, Allah poslao meleka, čovjek koji je krenuo svome prijatelju u zijaret, da mu kaže da je zaradio džennet tim zijaretom. Intervencija od Allaha subhanahu wa ta'ala.
Pa može se pričati u nedogled, satima i satima i svu noć se može pričati o ovoj temi. I ovo je neiscrpna tema, kao i sve druge teme u islamu. Ali braćo, najvažnije od svega ovoga jeste, znači, da mi to osjetimo u svome srcu. A kada se to osjeti, nemojte to kriti, onda i posjeti svoga brata i nazovi ga i reci mu da ga voliš u ime Allaha Đelešanu i daj mu hediju koliko može. A vallahi braćo, hedija je lijepa riječ. Pa ne može ništa. Koliko ljudi sam čuo kad je u teškoj situaciji, ne čuo, vidio svojim očima. Vidio. I vi ste to vjerovatno doživjeli. Kad ti je teško, pa ti dođe brat i kaže, brate, kako si? Mogu li ti ikako pomoći? Evo ti moja podrška. A tebi suze iz lice odmah iz obraze teku od te sreći. Što znaš da postoji neko kome nisi bolan samo figura, nisi samo jedno stablo ono koje ljudi sam prolaze kraj njega, nego ti si biće jedno živo koje osjeća, koje neko o tebi misli. A zamislite da imaš, oduljio sam ja, ali ja ovo pričam od srca, ja pričam ono što živim. A zamisli da imaš nekoga ko večeras plaće, ko večeras plaće, a ti ne znaš, ti spavaš u dubokom snu, čovječe. Ležiš a svoje žene ili sam na krevetu ležiš i ti spavaš. A tamo jedan brat na istoku ili na zapadu ili negdje na seđdi. Ja Rab, smiluj se Miralemu, oprosti mu, uvedi ga u džennet. I ti onda se pitaš što ti dobro ide. Kako mi ovako, sve mi dobro ide, sve mi super, evo i zdrav, nemam, hvala Allah, neke bolesti. Ne znaš, možda te je stigla dola onog brata. Mi imamo tako moćno oružje, sad će oni tamo špijuni kontra, šta oni imaju, čekaj, ovo moramo čuti. Ma mi imamo najjače oružje kojim ćemo zapaliti svijet. Dobro me vidite, dobro me čujte. A to je ljubav u ime Allah. To će da osvoji svijet. To će da pobjedi u svijetu. Amin, ja Rab, da tako i bude. Molim Allaha da nam oprosti grijehe, da nam se smiluje, da naša srca očisti od svakog grijeha, od svega onoga što ne valja, što može da u njemu bude, jeli? Da nam se Allah smiluje, da nas uputi i vodi pravim putem, da nas uvede.